Prilikom posjete hidroelektranama na Trebišnjici, predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića interesovala i dokle se stiglo sa izgradnjom hidroelektrani Dabar, kao i o gubicima hidroelektrana na Trebišnjici zbog havarije na hidroelektrani Platu u Hrvatskoj. Informisan je da su pri kraju javne nabavke za odabir partnera za finansiranje i izgradnju objekta hidroelektrane Dabar, dok u hidroelektranama Trebišnjici očekuju povratak agregata na mrežu u hidroelektrani Plat 15. februara. Ono što mogu reći je da u narednih 15 do 20 dana ćemo dobiti finalnu ponudu, nadamo se prihvatljivu i za menadžment i organe upravljanja hidroelektrane Dabar, hidroelektrane na Trebišnjici i naravno vlade Republike Srpske. Situacija je trenutno takva da postoje obećanje sa hrvatske strane, odnosno Hrvatske elektroprivrede, da bi prva mašina Plata trebala da uđe otprilike 15. februara. Naravno, s obzirom da to nije na našoj teritoriji, da mi ne rješavamo problem, ono što nama ostaje u ovom momentu jeste da vjerujemo tim zvaničnim informacijama. Višković kaže da se nije sjedilo skrštanih ruku dok traje problem oko vraćanja na mrežu hidroelektrane Plate, već da je višak vode iz sistema hidroelektrana na Trebišnjici preusmjeren na hidroelektranu Čapljina. Vi znate da je odmah posle iskakanja Dubrovnika na neki način u roku od par mjeseci se djelovalo preko i elektroprivrede i ostali institucija Republike Srpske i da smo na neki način premostili sa Čapljinom i time značajno smanjili eventualno postojeće gubitke koje su zadesili HET. Višković je najavio da vlada Republike Srpske uzima kredit vrijednosti 200 miliona konvertibilnih maraka kojim će rekonstruisati sve putne pravce u Republici Srpskoj u dužini od 4000 km, od čega na magistralne puteve otpada 1700 km. I vlada otprilike će već u naredni mjesec ili dva dana obezbedila je kreditna sredstva naših poslovnih banaka oko 200 miliona maraka za rehabilitaciju ukupne putne mreže u Republici Srpskoj. Prilikom obilaska duhovnog centra u selu Mrkonjevići, rodnom selu Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog, Višković je rekao da su dosadašnji radovi finansirani sredstvima vlade iz Srbije, a dalje finansiranje nastavlja vlada Republike Srpske i grad Trebinje. Mi smo tamo u Petropavlovom manastiru došli, ništa nije bilo i vidjeli smo koliko se sve promijenilo, čitav kraj, time što smo tamo već 20 godina. Znači, mislimo da i to znači duhovno neki preporod koji nastaje sa jednim manastirom. I zato mislim da je ovo za čitav ovaj kraj vrlo značajno mjesto. U popodnevnim časovima premijer Višković je posjetio opštine Ljubinje i Berkovići.